Marš mira 2022. godine sutra ujutro kreće iz Nezuka prema Potočarima, gdje će učesnici prisustovati kolektivnoj dženazi 11. jula. Naredni sagovornik kolege Zlatana Jahića otkriće da li je sve spremno i koliko učesnika očekuju ove godine. Za posljednje javljanje iz Nezuka imamo dva sagovornika. Prvi je Amir Kulaglić, predsjednik pododbora za Marš mira 2022. godine. Gospodine Amire, evo, sve veći broj ljudi se okuplja ovdje. Da li je sve spremno za sutrašnji Marš mira? Dobro večer vama i vašim gledalcima. Mi smo u Nezuku. Večeras imamo jednu veoma značajnu aktivnost za sve nas, preživjeli veterane 28. divizije. To je naše okupljanje sa ciljem da se podsjetimo na činjenice i okolnosti koje smo doživjeli tokom proboja iz jula 95. Sutra u 8 sati je okupljanje svih učesnika Marša mira na pravcu Nezuk Potočari. Uglavnom pripreme su sve završene. Očekujemo oko 4000, najmanje 4000 oni koji će biti u koloni. 9. polazi grupa Marš mira na pravcu Žepa Potočara, očekujemo i oko 350. Ono što je jako bitno istaknuti, a to je da će centralna bajramska manifestacija biti održana 9. jula u Lipnju. Da, u saradnji sa Tuzlanskim muftijstvom dogovorili smo da 9. juli Liplje održimo centralnu bajramsku svečanost za Tuzlanski kanton. Ujutru 4:30 klanjaćemo rani sabah, nakon toga bajram namaz i očekujemo da Tuzlanski muftija Vahid Efendija Fazlović održi bajramsku hudbu i predvodi bajramski namaz. Možete li nas upoznati sa putem koji će već od sutra svi oni koji budu učestvovali u Maršu mira prijeći do Potočara? Pa naravno, trasa je u dužini od nekih 100 km. Mi sutra krećemo iz Nezuka, idemo do spomen obilježja kapetana Halje, gdje ćemo imati jedan kratak historijski čas. Nakon toga idemo prema Palogu i spomen obilježje Rahmetle Ljubu Goliću. Tu ćemo imati drugi historijski čas. U džami u Marićićima klanjat ćemo džumu namaz. Nakon toga idemo do Liplja. U Liplju očekujemo da budemo između 17 i 18 sati. Imamo pripremu za program u kampu koji počinje u 19 sati. To je jedan kolaž program kako bismo učesnike Marša mira upoznali sa svjedočenjima preživjelih. Imamo kratak i kulturno zabavni program, imamo obrazovni program. 9. ujutru klanjamo bajram namaz, idemo prema Mravincima. Naravno, imat ćemo niz historijskih časova na mjestu gdje je pala bukva i slično. 9. navečer smo u Mravincima, tu ćemo dugo prenoćište, tu ćemo također imati program kampa. 10. ujutru krećemo preko Jaglića i očekujemo da ćemo 10. u popodnevnim satima biti u memorialnom centru. Naravno, ova naša druga grupa koja kreće iz Žepe, oni kreće u 9. nakon klanjanja bajram namaza, imaju jedno prenoćište u Zelenom jadu. Očekujemo da smo svi u popodnevnim satima u memorialnom centru i ulazimo kao jedinstvena kolona. Hvala vam puno što ste pristali na ovo gostovanje. Vidimo se ponovo u 19 sati u našoj centralnoj informativnoj emisiji Dnevnik. A evo, u 19 sati počinje 27. godišnjica probijanja 28. divizije Srebrenica. Sa nama je Fahrun Hasanović, predsjednik koordinacije Boračkih saveza Tuzlanskog kantona, ali također jedan od pripadnika 28. divizije. Gospodine Hasanović, dobrodošli. Dobro večer i hvala vam na mogućnosti da kaže par stvari o 28. diviziji, da kaže par stvari o vremenskom periodu od 11. jula pa sve do prelaska na slobodne teritorije. Ljudi koji se bave strukom i ljudi vojne
vojne struke već 27 godina izučavaju šta je uradila 28. divizija i na koji način je izvršila proboj iz Srebrenice ka slobodnoj teritoriji, jer proći 100 km četničku teritoriju ne mogu i neke i savremene armije, a nekamoli 28. divizija koja je bila razoružana i koja je sa vrlo malim snagama i sa vrlo malom, hajde kažem, sa vrlo malim oružjem krenula iz Srebrenice, jer je bila demilitarizovana i oružje predala međunarodnoj zajednici, odnosno Esforu koji je boravio na prostoru Srebrenice. Ovdje su mnogobrojni pripadnici te 28. divizije. Međutim, ovaj marš mira, evo, jako je specifičan jer se ljudi preživjeli, prisjećaju svega onoga što se desilo te strašne 95. godine. Šta je nama cilj i zadatak? Nama cilj i zadatak jeste upravo da ovo ne izađe iz etera, da ovo i dalje bude u eteru i u paži čitavog svijeta i da prenesemo na našu djecu, na omladinu, da prenesemo u obrazovni sistem, da se ovo izučava i da se nikada više nikome ne ponovi. Mi, kako koje godine, svake godine kada ovdje dođemo, vidimo da nema određeni ljudi i koji su prešli 95. godine. Priroda čini svoje, znači ljude nestaju, odnosno prirodnom smrću izumiru. Vrlo mali broj je ostao pripadnika 28. divizije živi, ali kažem još jednom, nama je osnovni zadatak da ono što je se desilo prenesemo u eter, da prenesemo na našu omladnu, da na neki način to ne se ne zaboravi, da se ne ponovno.